U rektoratu Univerziteta u Sarajevu održan je sajam stipendija. Rektor Univerziteta u Sarajevu, profesor dr. Rifat Škrijelj, na zvaničnom otvaranju skupa istakao je tradicionalno prisustvo predstavnika Njemačke, Francuske, Japana, Turske, Mađarske, Indije, Švedske, Grčke, Češke Republike, a od ove godine i predstavnika Indonezije, Rumunije i Ruske Federacije. Naglasio je da studente iz Bosne i Hercegovine najviše zanima na kojim to univerzitetima u svijetu mogu nastaviti školovanje, steći nova iskustva. Ove godine smo se opredijelili da to bude u prostorijama rektorata Univerziteta u Sarajevu sa željom da na mjestu gdje je sjedište Univerziteta u Sarajevu naši prijatelji iz diplomatskih predstavništava, ambasadori i njihovi saradnici posjete sajam stipendija, istovremeno posjete Univerzitet u Sarajevu. Ambasador Švedske u Bosni i Hercegovini Anders Hegelberg zadovoljan je zbog prilike da studenti sagledaju sve mogućnosti studiranja u inozemstvu. Podsjeća da Švedska ima univerzitete koji su visoko rangirani na međunarodnom nivou, postiču kreativnost i inovativnost. Na švedskim univerzitetima studira mnogo stranih studenata. Postoji mnogo prilika da studenti dobiju stipendiju koju dodjeljuju vladine institucije za strane studente kao i pojedinačni univerziteti. Ambasador Grčke u Bosni i Hercegovini Jargios Siljopoulos kaže da ovaj put nisu ponudili određene stipendije samo za sajam, nego su prezentirali svoj godišnji program stipendija. Nudimo sve vrste stipendija za skoro sve vrste fakulteta i univerziteta. Osim za studente, nudimo i određen broj vojnih stipendija koji nisu namijenjene samo profesionalnoj vojsci, nego i za druga zanimanja, za civile, poput psihologije i drugo. Kako je naglašeno na otvaranju, troškove organiziranja snosi univerzitet, koristeći se sredstvima preostalim od programa Erasmus Mundus, kao i podrškom Fondacije Kralja Buduana iz Belgije. DAD nudi stipendije za studente i za osoblje na visokoškolskim ustanovama. Tu su ljetni univerzitetski kursevi do stipendija za master studije te boravke u cilju istraživanja. Tanja Sanden, lektorica DAD-a na Univerzitetu u Sarajevu, kazala je koji su to najbitniji kriteriji kako bi neko dobio stipendiju. DAD u suštini nudi stipendije kako za studente, tako i za osoblje na visokoškolskim ustanovama. Stipendije su u obliku ljetnih univerzitetskih kurseva pa do master i doktorskih stipendija. PR menadžer Internacionalnog univerziteta u Sarajevu Azra Spahić Jasika u izjavi za naš časopis kaže kako nude stipendije na 5 fakulteta sa 21 studijskim programom. 2 puta godišnje organizujemo testiranje za stipendije gdje naši učenici i srednjoškolci mogu dobiti stipendije u zavisnosti od njihovog znanja. Znači, testiranje za stipendije sastoji se od testa opšteg znanja, a jedan od kriterija je poznavanje engleskog jezika jer svi naši fakulteti su na engleskom jeziku. Anes Prentić iz Centra za islamsku ekonomiju i bankarstvo Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu pojašnjava kako su se predstavili studentima sa nekoliko stipendija za master program. Danas smo ovdje na sajmu stipendija gdje prezentiramo stipendije za studente Islamic Banking Master programa koji se realizira u saradnji sa Bolton Univerzitetom iz Velike Britanije. Bolton Univerzitet iz Velike Britanije u saradnji sa Ekonomskim fakultetom Univerziteta u Sarajevu i BBI bankom, kao jedinom islamskom bankom u BiH, organizira znači master program Islamic Banking na kojem studenti dobivaju stipendije od 10 do 80%. Uposlenik farmaceutskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, sanjin magister Neven Meseldžić, svoj magistarski rad je radio u Sloveniji i kaže da je imao pozitivno iskustvo. Zato što sam svoj magistarski rad radio u Sloveniji, vidio sam da stvarno velike razlike u inostranstvu i ovdje. Generalno preporučio svim studentima da pokušaju da odu vani, pa makar i na nekih pola godine, čisto da vide kako se u inostranstvu radi. Deveti sajam stipendija Univerzitetu u Sarajevu organizira u saradnji sa diplomatsko-konzularnim misijama, vladinim i nevladinim sektorom i drugim institucijama koje nude različite vidove podrške tokom obrazovanja.
Inicijator aktivnosti na podizanju svijesti o međunarodnoj mobilnosti i korištenju stipendija za studiranje u Bosni i Hercegovini, ali i inozemstvu, je služba za međunarodnu saradnju Univerziteta u Sarajevu.